Pozdrav, ja sam neoinspektor Tomislav i u današnjem kratkom videu ćemo vam predstaviti Golf 8 sa dizelskim motorom 2.0 85 kW. Life je paket opreme, tu bih vam istaknuo prednja IQ svjetla, odnosno LED svjetla, adaptivna. LED su vam stražnja svjetla, aluminijski naplaci 17 cola, gume su odlične, znači montirane ovu zimu. Imate prednje i stražnje parkirne senzore te kameru za vožnju unatrag. Metalik je plava boja, auto je jako lijepo očuvan, odnosno nema neku veću ogrebotinu koju bi vam istaknuo, eventualno ako ima pokoju piknicu, znači limarijski i po felgama jako lijepo očuvan. Sad ću vam pokazati, vozilo smo i prošli sa uređajem za debljinu laka, znači prisloni se na svaki elemenat. Znači hauba, samo da, 170, 140, 139, 130, 148, znači kad je oko 150 mikrona to je ok, a ako je iznad 200 onda je lakirano, iznad 300 i kitano. S te strane znači je vozilo u redu, znači nije bilo karambolirano, tako da jedan fino očuvan primjerak. Kočnice su isto u odličnom stanju, diskovi su promijenjeni, znači nemaju ruba. Idemo sada na unutrašnjost. Bočnica sjedala, dole rub sjedala, volan. Znači ručni mjenjač sa 6 brzina, naslon za ruku. Rukohvat, sve lijepo očuvano. Tu bih naravno istaknuo digitalni instrument ploču. Imate dodirni ekran, klima je trozonska, tako da imate i regulaciju za stražnju klupu. Bežični punjač za mobitel, imate razno razne asistencije. To ću vam sada pokazati kad upalimo vozilo. Prošli smo elektroniku sa uređajem za dijagnostiku. Evo, tu vam je bežični punjač i dva USB-C priključka. Tu je tempomat. Grijana su prednja sjedala. Evo, imate i navigacijski uređaj, znači klima dve zone. Sad će učitati i navigaciju, imate karte Hrvatske. Naravno, evo ga, onda tu imate, odete na App Connect, možete zrcaliti mobitel putem App Connecta. Vozilo, samo trenutak, i da vam pokažem potpore. Evo, ovako ćemo tu na asistencije. IQ plus, znači ACC, Line Assist, razno razni sustavi. Auto će vam već danas biti dostupan na neostar.com stranici, tako da ga možete rezervirati. Evo, da vam još pokažem stražnju klupu, sve je uredno, prtljažni prostor i ispod imate rezervni kotač. Znači, vozilo možete financirati putem leasinga do 7 godina, u cijenu vam je uključeno premium jamstvo 12 mjeseci te ne plaćate prijenos, u sustavu je PDV-a. Eto, zatražite probnu vožnju pa se vidimo. Lijepi